Sutra i preko sutra Nova Pazova je domaćin Međunarodnog dečijeg festivala folklora Razigrana mladost, koji već 10 godina okuplja dečije ansamble iz Srbije i regiona. Imamo nacionalnu umetničku školu iz Bugarske, iz grada Plevena, imamo ansambl iz Gevgelije, iz Makedonije, imamo ansambl prosvjetu iz grada Prnjavora, iz Republike Srpske i imamo kulturno-umetničko društvo Branislav Nušić iz Borova, iz Hrvatske. Organizator se može pohvaliti da je prošle godine ugostio preko 70 dečijih folklornih ansambala iz gradova širom Srbije, kao i iz Australije, Rumunije, Makedonije, Slovačke i drugih evropskih zemalja. Ove godine program počinje u petak. U petak u 20 časova će biti predstavljanje svih grupa koje ćemo u sportskoj hali staviti u vrste i predstaviti publici, i koncert će početi u 20 časova, znači u sportskoj hali u Novoj Pazovi. A u subotu festival nam počinje malo ranije, znači u 17:30 će biti svečani defile gdje ćemo izaći na ulice Nove Pazove. Tu ćemo, znači, iz osnovne škole Rasko Nemanjić Svete Sava, iz dvorišta, iz ulice Jovana Popovića krenuti sa defileom uz pratnju saobraćajne policije koja će obezbeđivati ceo taj defile. Posetioci će imati prilike da uživaju u tradicionalnim igrama zemalja učesnica, a domaćin kulturno-umetničko društvo Mladost predstavit će se sa 5 dečijih ansambala. Svoje umeće na ovom festivalu prikazat će oko 800 učesnika.